povodom dana primirja u Prvom svjetskom ratu, ali i dana prisjedinjenja Vojvodine Srbiji 25. novembra. Udruženje turističkih vodiča Novog Sada u subotu organizuje dve besplatne turističke ture. Ture će biti organizovane u dva termina, od 11.13 časova, a okupljanje je ispred spomenika Svetozara Miletića. Tema će naravno biti ovo što sam već navela, dakle, dan primirja koji obeležavamo 11. novembra 1918. dakle dan prisjedinjenja Vojvodine Srbiji 25. novembar. Razgovarat ćemo o tome kako je dočekano primirje u gradu Novom Sadu 1918. godine, na kom mestu se kralj Aleksandar obratio narodu, kroz koju ulicu su ušle oslobodilačke trupe u grad Novi Sad, gde je održana Velika narodna skupština Srba, Bunjevaca i ostalih Slovena u Bačkoj, Banatu i Baranji. Čuo sam, ali nisam zapamtila. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu, jeste čuli, znate da je nas državni praznik? Znam da je državni praznik, tačno. I vidim i venac stavljen. Oslobođenje, odnosno primirje 11.11. Pojme. Dan oslobođenja, dan primirja u Prvom svjetskom ratu, jeste čuo za to? Ne znaš da je danas državni praznik? Ne znam. Nemam pojma. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu, jesi čuo, znaš da je danas državni praznik? Čuo sam, to znam da je državni praznik, ali tačno koji nemam pojma. Besplatne ture u subotu će, pored svog zabavnog, imati pre svega edukativni karakter, kako za turiste, tako i za sugrađane koji budu u njima učestvovali, kaže Bukurov. Počinjemo turu ispred spomenika prvom srpskom gradonačelniku grada Novog Sada, Svetozaru Miletiću, koji je i sam stradao zbog svoje borbe za oslobođenje Novog Sada i opšte Vojvodine od Austro-Ugara. Pogledat ćemo onda na desnu stranu da je nekada bio veliki Grand Hotel, čuveni Grand Hotel, u kome se i potpisalo primirje, u kome se potpisali prisjedinjenje Vojvodine Srbiji. Onda ćemo krenuti čuvenom Miletićevom ulicom, pa dale Pašićevom, tako da recimo to bi bilo neki kostur onoga kako ćemo voditi ture 13. novembra. Prijave su moguće na sajtu turističke organizacije Novog Sada. Dozvoljen broj polaznika po grupi je 30, ali Bukurov kaže da niko neće biti odbijen ukoliko odluči da im se pridruži.